počinju vesti radio televizije Stara Pazova za 15. maj 2019. godine. Opremanje šalter sale u upravnoj zgradi, renoviranje skupštinske sale i nastavak izgradnje kanalizacije u Staroj i Novoj Pazovi bile su glavne teme razgovora ministra državne uprave i lokalne samouprave Branka Ružića sa predsjednikom opštine Đorđem Radinovićem. Tokom posete Staroj Pazovi ministar Ružić je obišao sale čije se opremanje planira ove godine u cilju poboljšanja rada lokalne samouprave i kvalitetnijih usluga građana. Građevinski deo projekta za skupštinsku salu za koji je opština opredelila sredstva je završen, a ministarstvo će finansirati nabavku elektronske opreme kako bi sala bila moderno opremljena i multifunkcionalna. Zajedno sa ministarstvom radit će se nastavak izgradnje kanalizacione mreže u pojedinim mestima opštine. Ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Zoran Đorđević i ministar za boračka pitanja Kine Sun Shaocheng potpisali su memorandum o razumevanju između dva ministarstva. To je prvi dokument koji je potpisan sa drugim zemljama od kad je formirano Kinesko ministarstvo za boračka pitanja. Kako je saopštilo ministarstvo, Đorđević je istakao da će memorandum doprineti unapređivanju saradnje u oblasti boračkih pitanja, koja je veoma bitna za obe države i da se uskoro očekuje i donošenje novog zakona o boračkim pravima kako bi veterani i u Srbiji i u Kini imali najveća moguća prava. Strane direktne investicije u Srbiji dostigle su u prva četiri meseca 1,2 milijarde evra, što je rast od 14% u odnosu na isti period prošle godine. Izjavila je danas Jorgovanka Tabaković, guverner Narodne banke Srbije. Atraktivnost ulaganja u privredu Srbije rezultat je pre svega unapređenja poslovnog ambijenta i povoljnih finansijskih uslova, a ubrzana je i realizacija infrastrukturnih projekata, rekla je Tabaković na konferenciji za medije. U ime vlade Republike Srbije, ministar zdravlja Zlatibor Lončar, a po ovlašćenju pokrajinske vlade, pokrajinski sekretar za zdravstvo Zoran Gojković, potpisali su ugovor o sufinansiranju nabavke radioterapijske opreme za potrebe Instituta za onkologiju Vojvodine u Sremskoj Kamenici u okviru drugog projekta razvoja zdravstva Srbije. Ovim činom stekli su se svi neophodni tehnički i finansijski uslovi za nabavku dva nova linearna akceleratora i CT simulatora za lečenje i zračnu terapiju pacijenata sa najtežim bolestima na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine. Tačno pre 52 godine, na današnji dan počeo je eksperimentalni program Radio Vojke, prve lokalne radio stanice u Sremu, zahvaljujući Petru Radivojeviću, nastavniku fizike. Novinar Anđelka Malić se tada prva oglasila u etru rekavši ovde Radio Vojka, a emisijonu tehniku su sami napravili Branislav Bugarin, prvi novinar ove kuće i Živko Indžić Tonac zajedno sa Radivojevićem. Radio Vojka, preteča današnje radio televizije Stara Pazova, je zvanično počela sa radom 22. jula te iste godine. Od tada emituje program na dva jezika, a od 2011. godine počeo je da se emituje i televizijski program. Elektrodistribucija obaveštava potrošače električne energije u Vojki da se zbog planiranih radova u četvrtak 16. maja od 9 do 14 časova sa električne mreže isključuju sledeće ulice. Braće Kočijašević od brojeva 15 i 18 do kraja, Save Kovačevića, Barska, Bogosava Grujića, Nikole Pašića, Nova, Zemunska od brojeva 1 i 2 do 112 i 119, Partizanska i Svetog Save. U slučaju loših vremenskih prilika radovi će biti odloženi. Nove nacionalne rekorde Republike Srbije u takmičarskim disciplinama trza, izbačaj i olimpijski bijatlon za žene veteranke starosti od 35 do 39 godina života postavila je Jelena Đekić, članica Staropazovačkog kluba dizača tegova Jedinstvo. Ona je osvojila zlatnu medalju na otvorenom kupu grada Beograda u olimpijskom dizanju tegova za žene veteranke. Sutra umereno do potpuno oblačno, povremeno sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Vetar slab, severozapadni. Najniža temperatura od 6 do 10, a najviša od 14 do 20 stepeni. I prognozom vremena završavamo današnje vesti. Vama hvala na pažnji.